Multimedijalni web portal radiobjelopolje.me. Poštovani slušaoci i gledaoci putem web portala, dobar dan, pozdravljamo vas iz studija Radija Bjelopolje. Svakog utorka od 12 časova i 15 minuta pratite emisiju Osnaživanje i integracija osoba sa invaliditetom. Moja gošća danas je predsjednica udruženja oboljelih od multiple skleroze, gospođa Lidija Guverinić. Dobar dan i hvala vam što ste našli vremena da danas budete moja gošća. Dobar dan slušalcima Radija Bjelopolja i vama, vašoj kući u kojoj ste zaposleni, iz razloga što nam izuzetno puno znači vaša podrška u ostvarivanju što transparentnijeg rada naše organizacije, prije svega, iznad svega, o povećanju stepena znanja i uvažavanja prava lica s invaliditetom koji žive u našoj opštini Bjelopolje. Eto, zaista i nama je drago da uvijek možemo biti tu i da ispratimo sve vaše aktivnosti. Pa evo na početku, Lidija, šta je to novo u vašem udruženju? Što se tiče rada naše organizacije, trenutno sprovodimo projekat, u završnoj fazi smo realizacije projekta Stop socijalnoj izolaciji osoba s invaliditetom. Taj projekat je finansijski podržan od strane tada Ministarstva financija i socijalnog staranja sredstvima koje su bilo opredeljena za NVO projekte za 2021. godinu. S obzirom da su nam isplaćena u posljednjim danima 2021. godine, mi smo projektne aktivnosti realizovali tokom 2022. godine. Tako da ovaj projekat završava svoju realizaciju 10. januara 2023. godine. Projekat sprovodimo u partnerstvu sa nevladinom organizacijom Ekvivalent iz Podgorice. I kažem vam, taj projekat je u stvari namenjen upravo, osnovni cilj projekta jeste sprečavanje ili suzbijanje socijalne izolacije, smanjenje socijalne izolacije osoba s invaliditetom. A znamo da osobe s invaliditetom, naročito posle ove situacije post-pandemije COVID-19, su bile, ta socijalna distanca je dovela do povećanja stepena socijalne izolovanosti samih lica s invaliditetom. I zaista smo shvatili, istraživanje smo uradili na početku projekta i imamo rezultate tog istraživanja, publikovali smo sadržaj, rezultate koji su dostupni svim zainteresovanim subjektima o dostupnosti usluga iz oblasti socijalne zaštite osobama s invaliditetom na teritoriji opštine Bjelopolje. Tokom samog istraživanja smo došli do činjenice da je itekako važno upravo psihoterapijsko osnaživanje i podrška licima koji žive sa invaliditetom, kao i pravna edukacija. Uopšte, osvješćivanje lica sa invaliditetom o njihovim pravima, saznanja, informisanja, ali i stepen u kome lica sa invaliditetom uopšte su usmjerena da realizuju ta svoja prava u praksi. Došli smo negdje i do poraznih saznanja i zaista u publikaciji koju smo izdali i distribuirali, objavili, upravo uradili analizu tih podataka i nadamo se da će ta analiza dati jako dobru podlogu za buduće neke mere koje će se preduzimati radi pre svega smanjenja diskriminacije lica s invaliditetom i uvažavanja i poštovanja njihovog identiteta, ali također primjene zakonodavstva u praksi, jer negdje zaista očekujemo povećanje u budućim periodima, povećanje usklađenosti legislative crnogorskog zakonodavstva, u stvari povećanje usklađenosti, stepena usklađenosti crnogorskog zakonodavstva u odnosu na prihvatanje i poštovanje evropske legislative. Znači, taj stepen mora usklađenosti mora biti povećan u budućim vremenima i naročito ta primjena zakona u praksi. Znači, stalno slušamo o primjeni konvencije UN-a o pravima lica s invaliditetom, stalno se pozivamo na strategije o zaštiti, o zabrani diskriminacije osoba s invaliditetom i promociju jednakosti. Mi u Bijelom polju, opština Bjelopolje je prva opština u Crnoj Gori koja je kreirala
i počela sa implementacijom lokalnog plana akcije u oblasti zaštite lica s invaliditetom i promocije jednakosti, tako da negde sve naše aktivnosti se u suštini i svode na trenutno u posljednjih 2 godine na lokalni nivo. Voljela bih kasnije o tome, nego jer zaista je bitan taj osvrt i ta paralela koliko nam država pomaže, a sa državnom nivou koliku podršku za naše aktivnosti dobijemo, a koliko na lokalnom nivou. Veoma je bitno istaći. Što se tiče ovog projekta, u sklopu ovog projekta smo organizovali i realizovali akreditovanu obuku osnove psihološkog savjetovanja. Mentorka obuke je bila doktorka Bojana Miletić, doktor psihologije, i zaista tu smo negde povećali nivo znanja osoba, stručnih radnika zaposlenih u našim ustanovama koji su predviđene za kojima je delatnost upravo aktivnosti u oblasti socijalne dečje zaštite. Imali smo jako lijepu saradnju na tim obukama zato što su prisustvovali predstavnici NVO sektora. Znači, ta obuka je uspješno realizovana dobijanjem na kraju 10 certifikata osoba koje su bile aktivni učesnici i učesnice ove obuke. Također organizovali smo niz mjesečnih, na mjesečnom nivou niz individualnih terapijskih, psihoterapijskih radionica, gdje je licencirana psihološkinja baš pružala konkretnu psihološko-terapijsku podršku osobama s invaliditetom. Broj tih individualnih radionica zavisi od sami aktivnosti lica s invaliditetom, od njihovih potreba. Tako su i kreirani planovi za grupne radionice podrške, kojih je također bilo. U okviru ovog projekta predali smo jednu žalbu koja je odbijena od strane ministarstva sad već rada i socijalnog staranja, tada ministarstva financija i socijalnog staranja, žalbu za ličnu invalidninu jednog od našeg člana, pa smo onda predali tužbu. Na tu tužbu već nemamo odgovor već duže od 6 mjeseci, znači jedan nedozvoljeni rok, naročito kada je u pitanju multipla skleroza, jer znate, naš invaliditet potiče upravo od bolesti. Nama je bolest progresivna i taj tok je nepredvidiv, ali s obzirom na izostanak zdravstvenih mera zaštite tipa prekida u terapiji u kojem smo isto izloženi u posljednjem periodu, mi nemamo baš toliko vremena za čekanje odgovora, znate, i tako da u doba pandemije, moram da naglasim, izgubili smo 3 člana naše organizacije, u stvari 2 člana i 1 članicu, niko nije bio stariji od 50 godina i zaista to je dosta porazne, to su porazne informacije za naš život uopšte, ne samo za naše aktivnosti, a negdje sam taj izostanak podrške sa državnog nivoa je doprinio dosta ovakvoj situaciji, teškoj u kojoj se sad nalazi naša organizacija i uopće članovi naše organizacije. Sve naše aktivnosti su usmjerene upravo ka zadovoljavanju potreba i prava i uvažavanju prava, primjenu zakonodavstva u praksi lica sa invaliditetom. Znači, vrlo konkretne aktivnosti gdje ne može da se samo na osnovu nekog deklarativnog izjašnjavanja i priče završi problem, nego je proces u pitanju, proces koji traje i gdje smo negdje sada radili vrlo aktivno od našeg osnivanja od kraja 2007. godine, a sada smo već u 2022. vraćeni smo mnogo godina nazad. U okviru ovog projekta o kome sam počela da pričam, koji sada je u završnoj fazi realizacije, mi smo radili isto pripremu infrastrukturnih uslova, preduslova za dobijanje licence da bismo mogli postati relevantni za pružanje podrške iz oblasti ne podrške nego usluga iz servisa socijalne dečje zaštite, psihoterapijski konkretno. Međutim, uradili smo i pripremili papirologiju koja je potrebna, pravnu dokumentaciju, međutim došli smo do onog dijela gdje zaista smo u problemu, a to je upravo zapošljavanje osobe koja će stručnog saradnika koji će raditi, obavljati ove usluge, pružati usluge iz oblasti sistema
socijalne i dečje zaštite. Zato što naša organizacija, kao i većina nevladinih organizacija, u stvari sve nevladine organizacije koje zapošljavaju i predstavljaju lice sa invaliditetom, su neprofitne i mi nemamo sredstva kojima bi mi obezbeđivali bruto zarade našim zapošljenim saradnicima, već samo putem projektnih sredstava. Da bismo mi dobili pravo da budemo licencirane organizacije i radili, da bismo uopšte zadovoljili taj zakonske uslove za pružanje usluga iz oblasti socijalne i dečje zaštite, mi moramo imati zaposlenu osobu, stručnu osobu za obavljanje ovih delatnosti. Da bismo obezbedili sredstva, mi moramo obezbeđivati trenutno putem projekata, a projekti nisu u kontinuitetu i mi ne možemo obezbediti kontinuiranost u pružanju ovih usluga. Tako da sam taj proces, negdje došli smo do kraja gdje smo, da tako kažem, simbolično lupili glavom u zid i sad smo baš u problemu, jer ministarstva u posljednjih 2 godine, ministarstva raspisuju konkurse za NVO, međutim, evo kako, ove godine mi smo tek je 6. oktobra raspisao Ministarstvo pravde, ljudskih i manjinskih prava konkurs. Tek je raspisao, konkurs je u toku, zatvara se 5. novembra. Sami vidite koliki je tu prosjek i vremenska distanca koja je potrebna da se donese odluka, pa da se saopšti, pa da bude pravo primijenjena u praksi, tako da zaista životi ljudi teku svakodnevno. Znači, mi naše aktivnosti moramo svakodnevno realizovati. Tako da smo došli na onaj početak kada smo se bazirali na volonterizmu, kad je naš rad bio volonterski i moramo u tom delu da istaknemo ulogu Vesne Minić, magistra psiholoških nauka, koja kod nas volontira već duže vreme u kontinuitetu, zahvaljujući koju još uvijek držimo neku pozitivnu struju u našoj organizaciji, da se ljudi nekako aktivno bore za poboljšanje svog statusa, ali zaista ovo otežana nabavka lijeka, u stvari stopiranje u liječenju nakon 15 godina liječenja u kontinuitetu. Mi smo bili lider u regionu što se tiče liječenja multiple skleroze. Mi nismo imali u našoj bazi podataka ni jednu osobu na listi čekanja kojima je konzilijum neurologa propisao terapiju, a da nije ta terapija bila dostupna u kontinuitetu. Te terapije su izuzetno skupe, ali daleko je skuplji ljudski život mladih osoba, jer multipla skleroza, od koje potiče naš invaliditet, je progresivno oboljenje koje napada mlade ljude, koji su negdje baš u tim najranijim godinama života, budu stopirani u ličnoj, profesionalnoj, društvenoj valorizaciji, i onda kada najviše treba da daju društvu i da budu zaista ravnopravni članovi društva na bazi jednakih mogućnosti da se realizuju. Terapija je izuzetno neophodna, taj kontinuitet u liječenju, mi ga sada nemamo, u prekidu smo i nemamo odgovor, što je još najstrašnije, što mi nemamo odgovor od relevantnih subjekata. Lično sam se obratila ministru, direktoru Fonda zdravstvenog osiguranja, mailom, također sam se obratila direktoru Monte Farma da dobijem neku informaciju koju bi mogla proslediti svojim članovima, ljudima koji žive sa tim svakodnevno nedostatkom lijeka i koji moraju funkcionisati svakodnevno, nisam dobila odgovor već mjesec dana. Eto, nadamo se da će se ta situacija, uvjerena sam, i popraviti. Da se vratimo na ovaj projekat o socijalnoj inkluziji. Šta je još ostalo od aktivnosti koje treba da realizujete do januara? Ostalo je da radimo još, da odradimo radionice, pravno-edukativne radionice, mm-hmm. psihoterapijske radionice, individualne i grupe podrške. Ostalo je da konstruišemo, da se uradi, već smo u procesu konstruisanja pristupne staze za lica sa invaliditetom za našu organizaciju. I da se licenciramo, gdje moramo, u obavezi smo da zaposlimo lice, stručno lice sa evidencije Zavoda za nezaposlene biroa rada Bijelo polje, a zato moramo obezbediti sredstva. Da bismo obezbedili sredstva, potrebno nam je da se raspišu konkursi koji još uvijek nisu raspisani, tako da smo tu zaustavljeni u tim koracima. Do tada ćemo nastojati da pružamo podršku psihoterapiju. Ne možemo odustati od života. Mi bez obzira da li imamo projekte aktivnosti ili ne,
a opet zahvaljujući volonterizmu i zaposlenih u našoj organizaciji i Vesne Nemanjić. Lidija, realizujete i program javnog rada, je li tako? O kakvom programu je riječ? Program javnog rada je program koji je trenutno je završetak, kraj trećeg mjeseca realizacije. Vremenski okvir za realizaciju ovog programa je 4 mjeseca, znači pre 3 mjeseca smo počeli sa realizacijom ovog programa. Tu je zaposleno 4 osobe iz vulnerabilnih kategorija zapošljivosti lica, sa evidencije Zavoda za zapošljavanje Biroa rada Bijelo Polje. Aktivnostima smo prilično zadovoljni zato što smo uspjeli negdje da, kad smo kreirali individualne planove aktivnosti, mi smo pratili potrebe naših članova. I tu smo morali kombinovati ne samo servis personalne asistencije, kako smo startno mislili da će to biti potreba, nego rad na terenu. Kad pišete prilog i kad se radi na terenu, imate modifikacije i prilagođavate potrebama ljudi s kojima je projekat usmjeren, program usmjeren, tako da smo imali negdje u personalnu asistenciju, negdje smo imali kombinaciju personalne asistencije sa servisom pomoći u kući. Također smo imali aktivnosti jedne osobe koja je bila zadužena za rad u organizaciji. To je novina kod nas, dosta nismo kroz javni rad imali ovakve vid aktivnosti, jer smo negdje htjeli da obuhvatimo što veći broj naših članova upravo tom neophodnom pomoći za funkcionisanje u okvirima naše organizacije. Znači, u prostorijom organizacije onda često je potrebno propratiti neke potrebe više ljudi. Znate, nismo mogli ići personalna asistencija, ovdje je jedan na jedan. Jedna osoba zadovoljava potrebe na osnovu kreiranog individualnog plana aktivnosti, zadovoljava potrebe jednoj osobi. Dok mi smo htjeli da uključimo što više ljudi, baš zbog ovakve specifične situacije u kojoj se nalazimo, zato što imamo nedostatak liječenja, što povlači za sobom fazu pogoršanja, onda hospitalizacije, onda pad psihološke snage da se nosi ova bolest svakodnevno i da se s njom funkcioniše. Tako da je ovaj moment bio baš negde važan i baš nam je značio ovaj javni rad. Nažalost, završava se za mjesec dana, tako da na kraju smo godine, ne znamo ovaj kada će se desiti produžetak. Značilo je to i ljudima koji su teže zapošljiva grupa lica. Mi tu imamo 2 žene, koje su tri ženske osobe. Znamo da su žene negdje isto teže zapošljiva grupa lica koje prijeđu 50 godina. Mi smo baš išli na to da zaposlimo upravo te žene. Značilo je to njima da isto je ne samo u tom socioekonomskom statusu, nego i psihološko osnaživanje se njima dogodilo i neki su se profilisale i baš vidim da izražavaju veliko zadovoljstvo u radu sa nama. Nije više multipla skleroza njima nepoznanica kao što je bila i negdje smo, što se kaže, baš uspjeli kod njih da povećamo senzibilitet prema osobama sa invaliditetom, a i znanja kako treba funkcionisati zajedno sa osobom sa invaliditetom u društvu. Pomenuli ste ovo oko nedostatka lijekova. Koji su to još problemi sa kojima se suočavaju osobe sa invaliditetom i lice i na kakvom nivou je došao položaj ovih lica ovdje kod nas u Bijelom Polju? Pa moram naglasiti da biti lice, ja često predstavnici naše organizacije budu na seminarima u drugim opštinama Crne Gore i tu razmenjujemo iskustva. I negdje, koliko god da nam je strašna situacija trenutno i vraća, mi smo puno koraka nazad, toliko sam negdje ponosna što baš dolazim iz grada u kome se posvećuje pažnja licima sa invaliditetom. Negdje to jeste, zahvaljujući organizacijama osoba sa invaliditetom, mi imamo ovdje jako lijepu saradnju na nivou koalicije Savez, koju čine 7 organizacija koje predstavljaju, ali zaista predstavljaju autohtona lica sa invaliditetom. Naše organizacije su se zaokružile kroz koaliciju Savez svoje aktivnosti zato što smo morali, bili smo prinuđeni da se negde
ogradimo od ostalih NVO organizacija koje se u posljednje, naročito od kad je došlo do izmjene zakona o NVO, naročito od tada, pa su menjale te organizacije koje se bave, recimo te nevladine organizacije koje se bave po svojim statutima, ekologijom, da, zaštitom LGBT populacije, kulturom, sportom. Odjednom, oni su, kad se došlo do izmjene tog zakona o naročitom delu finansiranja, da oni su menjali te svoje statute u 5 do 12, da tako kažem, pa su ubacivali brigu o i licima s invaliditetom. Tako da smo mi negde još jače se uputili jedni na drugi naših 7 organizacija i da se razumemo. Naša koalicija saveza uopšte nije koalicija zatvorenog tipa. Da. Znači, nije to da mi držimo monopol, mi smo ti i niko tu više ne može. Naša koalicija je do pre 2 godine bila 6 organizacija je činilo, najprije 5 u samom startu osnivanja, 5 organizacija. Pa onda kad smo se mi osnovali krajem 2007. kad smo dostigli i ispunili sve one uslove kojima su statutom ove organizacije, koalicije savez, bili predočeni da bismo bili punopravni član ove koalicije, mi smo se priključili kao 6 organizacija, a pre 2 godine se priključili organizacija Brain. Znači, organizacija koja se bavi osobama koje žive sa posljedicama preležanog moždanog udara. Što znači, jer je ta organizacija ispunila sve uslove koji su propisani statutom Koalicije Savez. Znači, nismo organizacija zatvorenog tipa, ali itekako postoje pravila koje trebaju se ispuniti. Jer niko, znate, nijedna organizacija od ovih novo osnovanih ili ovih starih koji imaju širu delatnosti pod razno, neće moći biti u našoj koaliciji ili član naše koalicije, jer tu dolazimo do toga da zahvaljujući aktivnostima koalicije Savez poboljšao se i unaprijedio položaj lica sa invaliditetom u Bijelom polju, jer ništa o nama bez nas. To je osnovni moto Konvencije Ujedinjenih nacija o pravima lica sa invaliditetom. Nismo dozvolili, znači, onda su donosioci odluka na lokalnom nivou našeg grada prepoznali, zaista prepoznali vrednost i važnost naših aktivnosti. Imamo podršku svih ovih godina i drago mi je što je ta podrška nastavljena u kontinuitetu, jer bez te podrške, kao što smo stali bez podrške na državnom nivou, kad bi nama sad izostala podrška na lokalnom nivou, džaba naš priča o volonterizmu i borba naša. Znači, mi ne bismo mogli uraditi ni delić onoga što radimo i sasvim bi, tek tada bi osobe sa invaliditetom bile u problemu. Hoću da kažem i odgovorno tvrdim da nije isto biti lice sa invaliditetom u opštini Bijelo Polje, u opštini Podgorica ili tamo u opštini recimo Ucijen ili bilo gdje drugdje u Crnoj Gori. Daleko je, znači mi smo, evo konkretno jedan primjer, mi smo sa našom lokalnom, prvo da kažem, posjetite me za taj lokalni primjer jer je zanimljiv, jer je dokumentovano zanimljiv, ali imamo finansiranje od naše lokalne uprave 250 eura na mjesečnom nivou po organizaciji za redovne naše aktivnosti. Znači, ako nam ne prođu projekti, mi imamo sa čim da koja organizacija ima vozilo da napuni gorivo, da dođe do posla, mi da platimo putne do posla. Našem, na primjer, nema, ja ne mogu često doći peške do posla, da, ali mogu da platim iz tih sredstava taksi da dođem na posla. Onda imamo za kancelarijski materijal, za tonere, za struju, za vodu, da pokrijemo te osnovne troškove da bismo mogli u kontinuitetu funkcionisati. Jer znate, mi da nemamo, kako će sad jedna osoba sa invaliditetom gdje i prostor nam je obezbeđen za rad. Tako da mi možemo, imamo te osnovne uslove da držimo naš kontinuitet rada. Da, vidit ćemo na konkurs, još nije raspisan za NVO projekte od strane lokalne uprave. Ja iskreno verujem da će u što skorijem roku da bude raspisan, baš zbog toga što smo eliminisani, prosto izbrisani sa državnog nivoa. I veoma je bitno, jer mi delujemo na lokalnom nivou i onda zaista nam najvažnije i nama jeste najbitnija podrška na lokalnom nivou. A žao mi je što druge opštine ne prate pozitivan primjer iz prakse našeg grada. Sad u vezi sa tim konkretnim primjerom. Naš sekretarijat za društvene delatnosti opštine Bijelo Polje je u saradnji s našom koalicijom Savez prepoznao potrebu
U našem gradu ne treba osoba sa invaliditetom da čeka u redu. To je afirmativna akcija. Zaista je neophodno da osoba sa invaliditetom ima prioritet negdje kada dođe u nekim institucijama, jer nekada invaliditet nije vidljiv. Ali ja možda ne mogu da stojim, na meni se to ne primećuje, ali ja nemam mogućnost stojim, nakon 5 minuta ja padam. Meni impulsi prestaju u mišićima, mišići ostaju bez funkcionisanja i ja padam, niko ne shvata zašto sam pala i zašto bih ja nekom objašnjavala, a zašto bih uopšte došla u priliku, ostavila sebi priliku da padnem ako već mogu da, zašto sam došla, odradim i sklonim, i idem, oslobođam mesto za druge. Tako da smo uradili te ID kartice u saradnji sa Sekretarijatom za društvene delatnosti opštine Bjelopolje, tako da u našem gradu nijedna osoba sa invaliditetom ne čeka u pošti, ne čeka u banci, ne čeka bilo gdje u opštini, bilo gdje su redovi. Znate koliko je to značilo za vrijeme korone tek? To je izuzetno značilo jer nam je imunitet oslabljen zaista i već tako načet podložan je bio i čuli ste 3 osobe smo izgubili prošle godine. Prema to, niko stariji od 50 godina. Znači, itekako nam je značilo i mi pričamo na seminarima šta treba da rade, kako, kojim putem da se ostvari. Znate, to je, ta kartica ne košta puno. Ta kartica mnogo mijenja život i funkcionisanje lica s invaliditetom. Ostaju negde nezainteresovani donosioci odluka u drugim gradovima za tu priču. Ostaju negde skroz zapanjeni, pa kako, mislim, a to je toliko samo potrebno. To je u stvari nedostatak političke volje. Mi srećom u našem gradu imamo i volju i znanje donosioca odluka kada su u pitanju lica s invaliditetom i to nam je od presudne važnosti za naš dalji budući rad, ali zaista. To je to zaista pohvalno i neka nam to negdje bude i poruka za kraj naše današnje emisije. Kako treba da se i drugi svi odnose i naravno ostali sugrađani prema osobama sa invaliditetom. Lidija, hvala vam što ste danas bili moja gošća u emisiji Osnaživanje i integracija osoba sa invaliditetom. Još jednom zahvaljujem vama. Kažem, nije samo zbog transparentnosti naših aktivnosti nama znači i veoma je bitno, ali i itekako je važno zbog samih lica sa invaliditetom. Nadam se da smo negdje opet povećali nivo zainteresovanosti za informisanje o pravima lica sa invaliditetom u Bjelopolju i životu samih. Hvala vam puno. Hvala vam. Uvaženi slušalci, završeno je ovo nedjeljno izdanje emisije Osnaživanje i integracija osoba sa invaliditetom. Tonska realizacija Milan Knežević, foto i video Vladimir Jelić, moje ime Eldina Bećirović. Hvala vam na pažnji i želimo vam prijatan dan.